zato što su sa nama u studiju sada gospodin Zoran Milosavljević iz Instituta za političke studije i gospodin Srđan Graovac iz Centra za društvenu stabilnost. Dobro jutro i dobro jutro. Ali oni hoće da te pitaju, ti to pričaš iz glave ili je stvarno to prognoza Meteorološkog zavoda? To je prognoza Meteorološkog zavoda u mojoj izvedbi. Boga mi, veoma lepa informacija. Ali neke novine kažu da je to suprotno Meteorološkom zavodu i oni hoće tu tvoju prognozu da čitaju, da štampaju novina. Žao mi je, ali ostaće im želja. Može? Ne, može. Pa dozvoli ljudima da štampaju. Više veruju tebi nego pravi meteorolozi. Ovo je profesionalac se ovako uvek poštuje. To je kao ono nekad u školi kad pročite lektiru pa prepičete vaše reći. Ne, otimanje za tu tvoju vremensku prognozu. Ja mislim da kod nas ljudi više veruju onako osjećaju subjektivno, pogotovo ako imate one babe koje kažu ako zaboli leva ruka ili desna noga, biće kiše ako bude ovo, tako da... Neće biti kiše, danas je sunčano i vedro i toplo vreme nas očekuje. Hoćete sa mnom da podelite malo svojih novina, da vidim i ja šta se dešava? Evo, čitaj novine i propituj goste. Da znaju oni da odgovore na ta pitanja? Pa ne znam, saznaćemo. Evo, Putinova operacija Glad izazvaće Treći svjetski rat. Ajmo, hoće biti Trećeg svjetskog rata. Vidite, kako... Mi priželjkujemo da se ovo završi za mesec, dva, jer bi bilo dobro za čovečanstvo. Međutim, rat ima neku svoju logiku i to se istutnji do kraja. Kako rat odmiče i kako se produžava, nažalost, tako ide i podela u svakom pogledu. I to možemo da vidimo između lidera, kako Evropske unije, tako i među drugim svetskim liderima. Dakle, tu je opasnost i tu vidimo onu situaciju, a tu smo, nažalost, ali kažemo i mi, na nekakav negativan način malo i pritisnuti na nekakve preporuke i videli smo zadnjih dana kako sve to izgledalo. Dakle, što rat duže traje, bit će većih podela među svim savezima, među svim članicama, sve ono što je do sada važilo, to smo i prethodno periodu govorili, nažalost, nekako će blediti. I sad postoje se pitanje kome to ide na ruku. Dakle, ono što u narednom periodu nas očekuje, a to je da će sve teže i teže, ne samo, govorili se opet u prethodnom periodu da će nas neko čuti, da će nešto moći da se dogovori. Boga mi, neće tu biti uopšte prilike, plašim se za bilo kakve dogovore, već jednostavno ljudi, to jest lideri i države, zavisnosti od situacije u kojoj se nalaze u datnom trenutku, donositi nekakve odluke koje će mnogi iznenaditi. I to je ono što plaši. Evo, kaže, Putinu ceo zapad dolazi na noge. Predstavnici 90 država, među kojima su i Amerika, Nemačka, Britanija, danas na ekonomskom forumu u Sankt Peterburgu. Vidjet ćemo i ko će biti. Vjerojatno iz tih gasnih kompanija, neko ko kupuje gas, ko trguje gasom. Vidite kako, mislim, pazite, vi kad imate takve resurse, doći će vam svako na noge. I tu je sada situacija sa onim ponašanjem koje je bilo u prethodnom periodu, zatečenim stanjem i šta je to perspektiva koja je zapravo istinita i stvarna što se tiče svega ovoga u prethodnom periodu koji smo govorili o diversifikaciji. Ne samo toga, već vidimo i luke, da te luke zapravo u Ukrajini se pokrenu i u punom kapacitetu krenu da rade. Jer vidimo i samu najavu šta se dešava u svetu po pitanju snabdevanja hranom. Da ne govorimo o... Sad je problem u tome što su Ukrajinci minirali te luke i ne mogu brodovi ni da uđu, ni da izađu. Optužuju Ruse da su oteli pšenicu koja je ukrajinska. Rusi dozvoljavaju da uđu ukrajinski brodovi da tu pšenicu voze u Afriku, u ostale gladne zemlje. Situacija je teška, baš je bio nesrećan slučaj. Mislim da je neko od vojnika, mislim da je ukrajinski vojnik juče pokušao, ne pokušao, nego plivao je i da ga je bukvalno mina raznela. Dakle, situacija mora... Nije to izmišljotina, to je zaista minirano. Da li je Makron prešao na stranu Rusije? Ajde da vidimo jedan prilog. Evo, mi svašta možemo čuti i na televiziji i u novinama. Veoma teško doći do istine, pogotovo kada imamo ovakvu situaciju. Čak i američki mediji već danima govore da su i nemački kancelar Olaf Solc i Makron u jednoj akciji spašavanja Putina, da Putin čistog obraza izađe iz ove ratne drame. A vidite Italiju i Francusku. Pazite. Tako je. Evo, pogledali smo i ovaj prilog, ali ono što sam sada u novinama primetila, kaže Biden krišom savjetuje firme da ipak kupuju rusko đubrivo. Da. Američki zvaničnici, uključujući predsjednika Josefa Bidena, u tajnosti podstiču svoje kompanije i farme da ublaže nestašice veštačkog đubriva kupovinom robe iz Rusije, tvrde mediji u Sjedinjenim državama. Nije tajna da se svi ovih sankcija prema Rusiji drže onoliko koliko im odgovara. Ali Amerika najviše kupuje rusku naftu. Može da se kupi u Evropi preko Amerikanaca ruski gaz. To je dozvoljeno. Upravo je to pokazatelj toga da se svako, ponavljam, drži sankcija onoliko koliko mora i onoliko koliko mi je neophodno. Ali ima ovdje jedna važna stvar. Sad kad ste pomenuli tu glad, to je veoma složeno pitanje i veoma opasno pitanje. Jer vi ste pre nedelju ili dve imali izjavu ministra inostranih poslova Litvanije koji je doslovce rekao da ta kontingenti žita moraju da napuste Odesu, da moraju da napuste Ukrajinu i da se za to trebaju pobrinuti zemlje koje zavise od tih kontingenata žita. Tačnije, da li će misliti konkretno na Egipat, na zemlje Severne ili podsaharske Afrike, ali njegov predlog je bio, verovali ili ne, da se formira jedna flota svih tih koji zavise od tog žita i da se priključe dobrovoljno one zemlje koje žele da ih podrže. Ako treba da se obezbedi vazdušna podrška, a onda ta armada, koja neće biti pod vođstvom NATO, nego ponavljam kao nezavisna armada, da uđe u Odesu, tačnije u tu luku, i da obezbedi nesmetan izvoz žita. Sad vi shvatate koliko je takav jedan predlog opasan. Putin je onako već jasno bio rekao da neće tolerisati bilo kakvo mešanje treće strane u ovaj sukob u Ukrajini, direktno mešanje, a zamislite vi da neko pošalje flotu, pa čak da i ne predvodi NATO, ali u kojoj će čijem sastavu mogu biti NATO brodovi, da deblokira jednu luku koja je pod blokadom ruske mornarice. Pa to je kazus belli, to je nešto što će izazvati rat sigurno. Tako da ovo samo govori o opasnosti u kojoj se svet nalazi, ali nije čak, mislim, tu u pozadini ni ta glad, jer mislim da se tu malo preveličava cela situacija. Plaši se cela planeta. Pa mislim da jednostavno se to koristi kao još jedna vrsta sredstva pritiska na Rusiju i pritiska na Putina u ovom medijskom ratu koji se vodi. To je negde suština. Naravno da može da se desi da će nedostajati kontingenti hrane. Ukrajina jeste značajan svetski proizvođač. Ali ono što jeste činjenica da teško da to može da izazove globalnu glad koja će imati neke epske razmere. Kako u stvari mediji to predstavljaju? Pa upravo to. Onaj ko će biti ugrožen, to će biti podsaharska Afrika na prvom mestu i delovi Azije. To je najveći problem i oko toga treba da se vodi računa. Ali čak mislim da i to može da se nadomesti, pogotovo ako se obezbedi da ti brodovi iz Odese izađu. A mislim da čak Rusija je tu spremna da izađe u susret. I neka to bude, ili to bi mogla biti najbolja osnova da otpočnu pregovori između Rusije i Zapada. Upravo neka ovo bude ta tema oko koje se mogu započeti pregovori, pa neka se prošire i dalje, jer je ovo nešto što više nikome ne odgovara. Ali Rusija i Ukrajina se međusobno optužuju oko pomorskih mina koje sprečavaju da se morskim putem distribuju žitarice. I sad ruski ambasador Dmitri Poljanski kaže nije Rusija ta koja ne želi da otvori ukrajinske luke, već je Ukrajina ta koja odbija da ukloni mine iz luka kako bi obezbedila siguran prolaz brodova. Vi ste čuli i Čaušogla, turskog ministra inostranih poslova. Lavrov je bio nakon neuspele posete Beogradu u Turskoj i razgovarao je sa turskim ministrom inostranih poslova baš na ovu temu. I turski ministar inostranih poslova je predložio jedno, po mom mišljenju, potpuno razumno rešenje. A to je da se obezbedi, da Rusija obezbedi izlazak, da se pre toga izvrši deminiranje te luke, da se obezbedi izlazak kontingenata žita, a da sa druge strane se Rusiji skine deo sankcija takođe koje se odnose na žito ili na hranu, što će sigurno onemogućiti glad u svetu. I vi kad vidite, to je sasvim razumno i normalno rešenje. A da li će to biti spremni da prihvate na Zapadu? Ja u to baš nisam siguran zašto, jer ako je cilj njihove politike iscrpljivanje Rusije, teško da neko može sada pristane na to da se ukidaju delovi ili delimično da se ukidaju sankcije Rusiji. To je negde nerealno u ovom trenutku očekivati. To je problem. Vi ste ovdje dali izjavu Makrona. Makron se našao pod rafalnom paljbom u Evropi zbog toga što je rekao ni manje ni više nego da se ne treba dozvoliti da Rusija bude poražena u ovom ratu. On je suštinski rekao ono što je Kissinger rekao, da ne treba Evropi poražena Rusija. On je najavio velike probleme u narednih godinu do godinu i po dana sa nedostatkom hrane u Africi i na Bliskom istoku zbog rata u Ukrajini, najavljujući mogućnost da francuska država nacionalizuje pojedine firme koje se bave uvozom i proizvodnjom. To me ne bi iznenadilo. Da li to znači da će u stvari... Evo, Timoti Snajder, on... 6 faza plana. Istoričar, strateg, proštaj koji su... Kaže, prva faza je izgladnjivanje sveta, posebno takozvanih trećih zemalja. Ali pazite, on je tu skrenuo pažnju na jednu ključnu stvar. On je rekao da je cilj Putina u stvari da sa tom glađu koju bi izazvao podstakne novi migrantski talas prema Evropi, koji bi onda uzdrmao dodatnu Evropu. I da bi to trebala biti ključna strategija. To su zemlje Afrike. Upravo to. i da će one, gde će da krenu? Kad je srušen Gaddafi, kad su bila arapska proleća, rat u Siriji, gde su oni krenu? Njima su zemlje uništene. Moglo je lepo da se živi u Sadamovom Iraku. To je bila organizovana zemlja. To nisu ajatolasi bili, nego jedna moderna država. I svi oni, kad su im zemlje uništene, gde će oni nego u Evropi? Upravo sam to i pre jednu godinu dana govorio da iza ovoga stoji nešto sasvim drugo, a to je migracije. To je najteže sprečiti, nemoguće je sprečiti hordu ljudi koji beže glavom bez obzira. I to je najopasnije oružje koje mogu da koriste. Da 70 miliona ljudi je sad u pokretu. Oni ne znaju gde će i šta je. Mi zaboravljamo da je Afrika trenutno najmlađi kontinent, mislim, na svetu, da ona ima demografsku eksploziju i da nedostaje hrane i onako. Evo, pogledali smo i ovaj prilog. Ja ću samo dodati još preostalih 5 faza. Pročitaj. Druga faza, veliki nemiri u Africi, Aziji i Latinskoj Americi. Zatim treća faza, milioni izbeglica kreću ka Evropi. Četvrta faza, nemiri se šire po svetu. I peta faza, nezadovoljni gladni svoj bes usmeravaju ka zapadu, a u Putinu vide spasioca. Šesta faza i ona posljednja, realna mogućnost i izbijanja trećeg svetskog rata. Evo, Zoran, to je tema tvog doktorata. Da vam kažem, to je ta opasnost gde je, kao što sam rekao u prethodnom periodu, veoma teško da vi stavite i zatvorite granice. A ajde se setimo Turske i Erdogana. On drži u šahu Evropu i sada. I Pustiću migrante zaustaviću. Glavni razgovori sa Angelom Merkel i njima je bilo jer nećete da sarađujete, jer nećete da me primite u Evropsku uniju i sve ostalo. Kao dobro. 5 miliona. Bilo je negde oko 5 miliona. Onda je tu talac trebao da ide preko Bugarske. Bugari su se tu onako ćutke dobro organizovali, tako da je tu hermetički bila zatvorena granica. Ali ono što hoću da kažem, šta je poenta svega ovoga? Vi jednostavno možete potopiti sa takvim milionima izbjeglicama svaku evropsku zemlju. Vidite, sve je polako usitnjeno, male zemljice, zatečeno stanje, ekonomija nije više takav kakva jeste, ne možete da se pobrinite o svom stanovništvu, a zamislite sad, neko hoće da se integriše. Dakle, kada krene, ne daj Bože, taj talas, tu teško ko može da odgovori i da na neki način zapravo iskontroliše situaciju. Ako neko uništi Evropu, uništit će migranti i s njima se trguje. Integracija, upravo je to ključ što ste rekli sada. Dakle, oni su jedno oruđe, izgleda tiho, u stvari je onako opasnije i jednostavno možete polako da usmeravate prema delovima Evrope kako vam odgovara, uz podušku svega ovog ostalog što smo sada čuli, što je napomenuto. Pa kada sve to objedinite, vi prosto imate, tako reći, haos koji neko kontroliše u pravcu koji njemu odgovara. I to je suština. Ima tu jedna stvar, kad pominjete taj treći svjetski rat, meni nekako malo verovatno deluje scenarij da će se on da se desi upravo zbog eventualnih nemira u Africi, migrantskih talasa. Mnogo mi realnije deluje da to može da se desi eventualno oko sukoba, oko Tajvana. I to je sada potencijalno žarište koje veoma lako može da eskalira. I to je nešto što sve treba da plaši. Jer pazite, onog momenta kada je Joe Biden, ne tako davno, pre par nedelja dao onu čuvenu izjavu, a to koju su mnogi pripisali da je rezultat njegove senilnosti, što zaista mislim da je neprimereno. Nije to odraz nikakve njegove senilnosti, on je rekao baš ono što je želeo da kaže. A rekao je da će Sjedinjene Američke Države braniti Tajvan. To znači čak i oružjem. Znate zašto je to rekao? Pod broj 1, da bi Tajvanu poslao poruku da neće proći ko Ukrajina, da neće biti prepušten sam sebi. A pod broj 2, da pošalje Kini poruku takođe da ukoliko bude podržavala Rusiju i omogućavala joj da izbegne sankcije Zapada, da će i oni snositi posljedice. Ali znate šta me najviše od svega toga plaši? Ta inercija, ta struja američke politike, ti jastrebovi u Vašingtonu, koji su odlučili da se moraju prvo obračunati sa Rusijom da bi u suštini izbili saveznika Kini iz njenog okrilja, jer ono što je njihov cilj je Kina. Da je sukob sa Rusijom predigra. Upravo, to je priprema samo za glavni sukob s Kinom. E sada ono što je ključna stvar, meni deluje da je pod inercijom rata ti jastrebovi se neće zadržati na ovom sukobu, nego su zaključili da možda nisu završili posao sa Rusijom. Možda Klaus Schwab, možda Klaus Schwab, globalni reset, možda on zna Možda je u Davosu rešeno šta će... Pogledat ćemo sada, pa ćemo da vidimo. On najbolje zna. Vama hvala što ste sa nama bili ovog jutra.